Dečiji hor zauzima značajno mesto u muzičkom životu ne samo Beograda i Srbije, već i van granica naše zemlje. Osnovan 1947. godine na inicijativu Ljubomira Kocića, koji je bio i njegov prvi dirigent, pored koncertne aktivnosti Dečiji hor snima za potrebe radio televizije Srbije. Prvi godina postojanja hor je pevao isključivo dečiju muziku domaćih i stranih autora. Vremenom repertoar se širio i hor je počeo da učestvuje u ozbiljnim projektima. Hor je sa velikim uspehom izvodio najznačajnija vokalno-instrumentalna dela, a nastupio je i u okviru 126. Smederevske jeseni. I'm just a guy.